Međunarodna organizacija za migracije se još uvijek nije povukla iz ovog kampa na Lipi, dakle oni su i dalje tu, baš kao i migranti, i dakle i dalje se čeka odluka o sudbini svih onih migranata koji se trenutno nalaze u ovom kampu, a njih je oko 1200. Nezvanično saznajemo da će se danas održati i da bi se danas trebala održati sjednica Vijeća ministara na kojoj bi se trebalo razgovarati o ovom kampu. U nastavku poslušajmo izjavu koordinatorice kampa Lipa. Mi dalje čekamo konačnu odluku IOM-a kojom će se reći da se servisi u kampu gase. Odluka je u tokom vikenda prolongirana za ovu sedmicu i nadamo se da će se ista desiti prije nego što se vremenski uslovi pogoršaju. Trenutna vremenska prognoza pokazuje da počev od četvrtka ulazimo u minusne temperature i u padavine i samim tim ovaj kamp će biti jedna neodrživa konstrukcija. Dakle, 8 mjeseci nakon otvaranja ovog kampa, ovaj kamp još uvijek nije službeno proglašen kampom za centrom za smještaj migranata i on ne zadovoljava uslove da se u njemu boravi tokom zime. Mi smo to govorili svih ovih prethodnih dana kada je bilo najavljeno povlačenje Međunarodne organizacije za migracije iz ovog kampa. Također smo govorili o tome da lokalne i kantonalne vlasti ne dozvoljavaju ponovno otvaranje bire, tako da se ni dalje ne zna šta će biti sa svim onim migrantima koji se nalaze ovdje. Ono što svakako ne ide na ruku cijeloj ovoj priči jeste i činjenica da se od kraja sedmice mijenjaju i vremenske prilike. Dakle, najavljene su i padavine i temperaturni minusi. Šta će se sve dešavati, u ovom trenutku niko ne može sa sigurnošću tvrditi. Naravno, mi ostajemo i dalje da pratimo cijelu ovu situaciju ovdje.